U Vukovarskoj župnoj crkvi Svetog Filipa i Jakova postavljen je i blagoslovljen novi križni put. Postao je naslikao zagrebački akademski slikar Zlatan Vrkljan. Crkva je stradala u Domovinskom ratu, a križnom putu, koji je u njoj bio od 1911. nakon okupacije Vukovara, se izgubio svaki trag. Naravno da će u ovome križnom putu biti satkana sva muka i stradanje novije vukovarske povijesti. Tu posebno mislim na žrtvu i stradanje iz Domovinskog rata. Malo je premoderan za moj ukus. Svaki križni put je težak i lijep, tako da ja sam zadovoljan. Meni je drago uvijek kad ima puno ljudi i kad se nešto događa, tako da volio bih da se takve stvari svaki dan u Vukovaru događaju.